Zavod za zdravstvenu zaštitu radnika Medika Nova iz Nove Pazove u saradnji sa kompanijom Kofi Kab iz Deča organizuje besplatne ultrazvučne preglede dojki u subotu 19. oktobra kao deo akcije posvećene mesecu borbe protiv karcinoma dojke. Ova inicijativa ima za cilj podizanje svesti o važnosti ranog otkrivanja raka dojke i poziva žene da iskoriste priliku za preventivni pregled. Organizacije i kompanije mogu poslati svoje zaposlene kao što će to učiniti i kompanija Kofi Kab. Na ovaj način smo odlučili da u oktobru mesecu, kada se proslave, odnosno kada se bavimo tim delom koji se odnosi na borbu protiv raka dojke, organizovali smo u saradnji sa Medika Novom ovu akciju gde će sve žene koje žive ovde u lokalu, a i šire, moći da se odzovu i da se prijave za besplatan pregled. S obzirom na to da je rak dojke jedan od vodećih uzoraka smrtnosti među ženama, preventivni pregledi i redovan samopregled dojki igraju ključnu ulogu u ranom otkrivanju bolesti. Rano otkrivanje karcinoma dojke značajno povećava šanse za uspešno lečenje, a ultrazvuk dojke kao neinvazivna metoda pomaže u identifikaciji potencijalnih problema. Medika Nova kao nova zdravstvena ustanova na teritoriji opštine Stara Pazova pokušava, odnosno trudi se da fokus sa lečenja prenese na preventivne zdravstvene aktivnosti, odnosno na promociju zdravlja kao takvu. Žene mogu da se prijave putem Instagram stranice, što je najčešći put, mogu da se prijave putem sajta gde postoji mogućnost slanja poruke i zakazivanja na taj način i putem brojeva telefona, znači 19. oktober od 9 do 16 časova. Mi smo uvijek kao žene, pogotovo u situaciji da biramo, jel tako? Tako da od rođenja biramo pre svega drugare, biramo mesto u kom ćemo živjeti kasnije, školu u koju ćemo ići, pa shodno tome i zanimanje kojim ćemo se baviti. Pa ja želim da pozovem sve žene kao žena ženi i da kažem da u ovom slučaju i ovog dana izaberemo sebe. Važno je jer naše zdravlje je u našim rukama i neka tako i ostane. Pregled je besplatan, ali je obavezno zakazivanje na broj telefona 022 21 50 567 do petka. Pregled se obavlja u prostorijama ove zdravstvene ustanove na adresi Kralja Petra I. Karađorđevića 99A, drugi sprat u Novoj Pazovi od 9 do 16 časova.